Opojna droga koju službenici uprave policije oduzmu nakon vještačenja u Forenzičkom centru kao dokazni materijal dostavlja se nadležnom na sudu na čuvanje, tačnije u Podgoričkom višem sudu. Već na samom ulozu u zgradu može se osjetiti miris marihuane koja dopire iz prostorija gdje se ista skladišti, a koja se nalazi u podrumu zgrade. Marihuana, heroin, kokain samo su neke od oduzetih i nedozvoljenih opojnih substanci koje je naša kamera zabilježila na rafovima prostorija gdje se skladišti. U DPU višeg suda u Podgorici, u ovim prostorijama trenutno je skladišteno preko 5,5 tona opojne droge. U pitanju su opojna sredstva koja su oduzeta u više policijskih akcija, a koja se po dookončanju pravosnažnosti presude drže u ovim skladištima nakon čega se uništavaju kada ta opojna droga dođe u sud, nakon određene provere i procedure, ona se smješta u posebne prostorije suda koje imaju visok stepen obezbeđenja. Tim prostorijama jedino može da pristupi predsjednik suda, a druga lica isključivo po njegovom posebnom odobrenju. Mi trenutno u tim prostorijama imamo preko pet i po tona različitih vrsta opojnih droga, s tim što najviše ima oduzimamo opojne droge marihuane. Privremeno oduzeta droga Višem sudu se dostavlja iz vrhovnog tužilaštva zajedno sa optužnicom i specifikacijom oduzete droge i količinama kao dokaz za dalje vođenje postupka, kazala je za novu M pod parolka Višeg suda Aida Muzurović opojna droga koja se uskladišti u prostorijama suda može da se uništi tek onda kada odluke na osnovu kojih je ona trajno oduzeta i određeno njihovo uništenje, kada te odluke znači postanu pravosnažne. Prije pravosnažnosti nemoguće je uništiti tu opojnu drogu. Oduzeta opojna droga se uništava periodično jednom godišnje, kaže Muzurović formira se komisija interesorna koja vrši uništavanje te droge, s tim što se u sudu formira posebna komisija koja vrši specifikaciju i sortira tu opojnu drogu, nakon čega uprava za imovinu formira interesornu komisiju, tu interesornu komisiju koja uništava opojnu drogu, čine predstavnici Višeg suda, Višeg suda za prekršaje, uprave za imovinu, Agencije za zaštitu životne sredine, ministarstva zdravlja i ministarstva policije. Posljednja zapljena drogi u našoj državi desila se juče, kada je na Carinskom terminalu zapljeneno oko 300 kg marihuane. Nešto ranije, krajem avgusta, u Crnoj Gori je zapljenina rekordna količina kokaina. 1400 tona kokaina koje su službenici uprave policije zaplinili u zetskom naselju Mojanovići još uvijek nije dospjela u prostorije Višeg suda, potvrdila je za našu televiziju Muzurović. Ta opojna droga još uvijek nije dostavljena sudu iz razloga što je taj postupak u fazi istrage tek nakon što tužilaštvo podigne optužnicu i tu optužnicu dostavi sudu, ako uopšte dođe do podizanja optužnice, ona će zajedno sa optužnicom biti dostavljena sudu i sud će tu drogu skladištiti u posebne prostorije. Ta se droga trenutno nalazi u tužilaštvu Kada dođe do faze uništenja, oduzete droge lokaciju određuje Agencija za zaštitu životne sredine, bez čijeg odobrenja je nemoguće uništiti. Tako je u Željezari Nikšić jula 2006. godine spaljeno tona 190 kg marihuane, preko 15 kg heroina, kilo i po kokaina, kao i druge opojne substance u manjim količinama. U maju 2014. godine u pećima Podgoričkog kombinata aluminijuma spaljeno je gotovo 3000 kg opojnih sredstava, od čega je najviše bilo marihuane. Nadležni organi sredinom juna 2018. godine na zahti Višeg suda uništili su oko 5 tona zapljenjenih droga.